Draga braćo, majke i sestre, Musaovoj alejhi selam majci dolazi vijest da ne tuguje zbog onoga što je bilo, niti da se boji onog što jeste i što trenutno proživljava, već da na umu ima ono što će doći poslije toga, kao plod svih odricanja, tegoba, poteškoća, ulaganja, žrtvovanja i nadanja, kaže se u suri Kasas. I mi nadahnu smo Musaovu majku, doji ga, a kad se uplašiš za njegov život, baci ga u rijeku i ne strahuj i ne tuguj, mi ćemo ga doista vratiti i poslanikom ga učiniti. Braćo i sestre, zar Jusuf a.s. nije izbavljen iz tmina dubokog bunara i hladne tamnice? Onaj ko želi promjenu nabolje, spreman je na kompromise, čak i u situacijama kada mnogi te promjenu budu tumačili kao očigledan neuspjeh ili pad. Kompromisa ne smije biti u pitanjima vjerovanja. Naime, Kurejšije su u svome nevjerovanju otišle tako daleko da su Muhammed a.s. pozvali da jednu godinu zajedno poslušnost i pobožnost iskazuju njihovim kumirima, idolima i božanstvima, a drugu godinu da se klanjaju njegovom, to jest poslanikom a.s. gospodaru, pa je Allah Dželešanu objavio suru Kafirun, koju često učimo, u kojoj je poslaniku a.s. Allah Dželešanu naredio da se u potpunosti odrekne mušičke vjere. Drugom prilikom, braćo i sestre, kada su Kurejšije bile odlučne u namjeri da muslimanima zabrane ulazak u Meku i obavljanje hadža, i kada su muslimani zaustavljeni na Hudejbiji, Allahov poslanik a.s. primio je kurejšijskog izaslanika Suhejla ibn Amra kako bi elementi sporazuma konačno bili utvrđeni. Poslanik a.s. je zamolio svoga amidžića, Hazreti Aliju ibn Ebi Taliba, da ih zapiše. Pisanje teksta počeo je riječima: u ime Allaha, milostivo, samilosno. Ali se Suhejl pobunio, govoreći da ne zna ko je Ar-Rahman i da je potrebno napisati u tvoje ime, o Bože, jer je to iskaz koji je bio poznat i ranije mnogobožcima. Neki ashabi su oštro odgovorili da ove intervencije u tekstu ne dolaze u obzir, a poslanik a.s. rekao je Hazreti Aliji da napiše onako kako je tražio Suhejl. Zatim mu je rekao da dalje napiše: ovo su tačke primirja koje su potpisali Muhammed, Allahov poslanik, i Suhejl ibn Amr. Suhejl se ponovno pobunio: da smo sigurni da si Božji poslanik, ne bismo se borili protiv tebe. Napiši, kaže poslanik, Muhammed ibn Abdullah. Hazreti Alija nije želio uraditi kako je tražio Suhejl, a posebno nakon što je to već napisao. Poslanik alejhi selam, znači nije htio da izbriši. Poslanik alejhi selam je zatražio da mu pokaže gdje je napisan navedeni tekst. Zatim je rečenicu lično izbrisao i zatražio da Alija napiše šta je Suhejl tražio. Ashabi su bili u stanju kolektivnog šoka i nevjerice. Oni će ubrzo shvatiti da je njihov strah od promjene teksta, sporazuma i kompromisnih rješenja bio neutemeljen. Muhammed a.s. je pristao da se s papira izbriše Muhammed, Allahov poslanik. Ali će ubrzo nakon povratka u Medinu biti objavljeni ajeti sure El-Feth, koja znači pobjeda, koji će se učiti do sudnjega dana, braćo i sestre, ispisivati u svim ushafima i koje će u svojim prsima i mislima nositi milioni muslimana. Početak posljednjeg ajeta sure El-Feth je Muhammedur Rasulullah, Muhammed je Allahu poslanik. Zato, draga braćo, spremnost na promjene, kompromise,
dugotrajno planiranje, ulaganje, požrtvovnost i fleksibilnost znak su zdrave zajednice. Niko ne želi piti zaprljanu stajaću vodu. Niko je ne želi piti. Okolnosti i planovi se mijenjaju, jer se ljudi mijenjaju. Čovjek uistinu nikada ne smije mijenjati cilj, a to je zadovoljstvo našega gospodara i njegov obećani džennet za vjernike. Najveći čovjekov gubitak je da za njega ne bude mjesta u džennetu, a koji je prostran kao nebesa i zemlja, pripremljen za one koji se Allaha bojaju.